Dobrodošli nada poštovani gledaoci. Nastavljena je podrška kompanije Telemah, Udruženju Srce za djecu oboljelo od raka i roditeljskoj kući. Mališani su se danas družili sa futbalerima Fudbalskog kluba Željezničar i Fudbalskog kluba Sarajevo te članicama SFK 2000 te na kraju i zaigrali fudbal. Sve je počelo prije 6 godina izgradnjom prve roditeljske sobe. Uz podršku velike korporacije, roditelji naših najmlađih heroja dobili su prvu roditeljsku sobu. Kompanija Telemah bila je prvi prijatelj u izgradnje roditeljske sobe zajedno s našim Edinom Džekom. Telemah fondacija je strateški odgovor kompanije Telemah kako da bude podrška našoj zajednici, našim stanovnicima, mladim i onim kojima je podrška najviše potrebna, dugoročno kroz programe i partnerstva. Telemah ponosno nastavlja svoju misiju podrške roditeljskoj kući, okupljajući sada fudbalere Fudbalskog kluba Željezničar i Fudbalskog kluba Sarajevo, kako bi zajednički proslavili obnovu dugogodišnjeg partnerstva u misiji pružanje podrške onima koji se bore s teškim životnim izazovima. Sada smo tu zajedno sa dva rivala, dva sarajevska kluba, fudbalska i nogometna, gdje ponovo želimo da damo podršku ovoj djeci koja se stvarno bore za svoje zdravlje i za život. Važnost porodice u najtežim životnim trenucima misao je kojim se vodila kompanija Telemah. Oni su nekako bili ključ, jeli, otvorili su među prvim kompanijama koje su podržale roditeljsku kuću i kasnije su se druge kompanije uključile i nama ta podrška jako mnogo znači. I ono što je važno bilo, evo, da roditeljska kuća već 8 godina kontinuirano pruža podršku djeci i roditeljima, i to je ono za svaki projekat izuzetno važno, da postoji kontinuitet, da postoji kvalitet usluge. I svi smo mi tu zajednički, zajedno sa našim ljekarima, zajedno sa našom cijelom društvenom zajednicom, da pomognemo i olakšamo našoj dječici, našim roditeljima u njihovoj borbi. Ja mislim da mi to radimo svi zajedno dobro i tako treba i da nastavimo. Sreći dječju nije bilo kraja jer su njihovi omiljeni fudbaleri bili tu. Ovdje sam povodom obnove ugovora sa kompanijom Telemah. Došli smo ovdje da podržimo svu ovu djecu i tako da nadam se da će biti sve ok. Svi smo mi, većina nas je isto roditelja i shvatamo važnost ovoga svega i mislim da fudbaleri i općenito sportaši uvijek se odazovu svim akcijama. Što možemo poslati? Poruku podrške, poruku nade. Ako Bog da, sve će biti super i biti uglavnom poruka podrške za svoju dječicu i za zaposlene u roditeljskom centru. Fudbalski rivali danas su ipak u istoj humanoj misiji. Čas fudbala bila je posebna radost za ove mališane koji nastavljaju voditi borbe životne, a dobrih ljudi koji će im biti podrška uvijek ima kada im je najteže.